28. maj. Sveti Nikita Ispovednik, episkop Halkidonski. U mladosti odreče se sveta i udalji se na podvig monaški. Prosijavši vrlinom kao sunce, zapažen bio od starešina crkvenih i uzvišen na presto arhijerejski u Halkidonu. Kao arhijerej beše naročito milostiv prema bednim i staraše se mnogo o sirotama, o udovicama i ništim. Kada zli lav Jermenin ustade protiv ikona, ustade i ovaj svetitelj Nikita muženstveno u odbranu ikona, obličavajući cara i objašnjavajući značaj ikona. Zbog toga pretrpe mnoga uniženja, ozlobljenja i tamnovanja. Najzad bi proteran u izgnanstvo za veroispovedanje i u trudovima i stradanjima predstavi se Gospodu da primi venac slave u carstvom Božijem. Sveta mučenica Elikonida, rođena u Solunu i vaspitana u blagočešću hrišćanskom. U vreme Gordijana i Filipa ona pređe u Korint, gde veleglasno izobliči sve one koji prinošahu za žrtve idolima. Kada je načelnik Perinije savjetovaše da prinese žrtvu idolu Eskulapu, reče mu Hristova mučenica: "Čuj me, ja sam sluškinja Hristova, a ko je Eskulap ne znam. Čini što ti volja." Zbog toga bi izvedena na sud i mučena strašnim mukama. Bačena u oganj, iz njenog se tela izli mnoga krvi, pogasi oganj, a ona osta živa. Bačena pred lavove, lavovi je se ne dodirnuše, ne umiljavahu se oko nje. Puštena u hram da tobož prinese žrtve idolima, ona polupa idole i time još više ozlobi mučitelja protiv sebe. Dok je ležala sva ranjava u tamnici, javio joj se sam Gospod sa arhangelima Mihailom i Gavrilom i iscelio joj rane i uteši je i ukrepi. Potom bi izvedena na gubilište da bude posečena mačem. Pre posečenja uzdiže Elkonida ruke svoje u visinu i moljaše se Bogu da je Bog primi i pridruži ovcama svojim u ogradi nebeskoj. Kada svrši molitvu, ču se glas neba: "Priđi, kreći, gotov je za tebe i venac i presto." Najzad bi posečena mačem i primi venac slave od Gospoda, kome se iz ljubavi i žrtvova kao nevino i čisto jagnje. Sveti Ignjatije, episkop Rostovski, kao arhijerej upravljaše stadom Hristovim 26 godina sa velikom ljubavlju i milosrdnošću. Kada umre i telo mu bi položeno u crkvi, videše neki kako on usta iz sanduka i diže se na vazduhu iznad crkve i sa visine blagoslovi ljude i grad, potom se ponovo vrati u svoj mrtvački sanduk. I druga mnoga čudesa dogodiše se na grobu njegovom. Predstavio se Gospodu 28. maja 1288. godine. Rasuđivanje. Samo gordeljiv čovek gotov je uvek da sravnjuje Hrista s drugim velikim ljudima. Mada je jasno na prvi pogled da su jedino veliki ljudi, a drugo Gospod Hristos, kao što je jedno stvar, a drugo tvorac. Hristos nije u istoriji ljudskoj. Napoleon, jedan od prolaznik velikana, rekao je u izgnanstvu i bedi na ostrvu Svete Jelene ove reči: "Aleksandar, Cezar, Hanibal, Luj XIV sa svojom genijalnošću ništavni su. Oni su zavojevali svet, a nisu mogli zadobiti jednoga prijatelja. A gle, Hristos poziva i magnoveno cela pokolenja sjedinjuju se s vezom tešnjom i jačom nego što je sveza krvna. Hristos zažiže oganj ljubavi koji proždire svaki egoizam i prevazilazi kakvu hoćete ljubav." Sozercanje. Da sozercavam blagodat Boga Duha Svetoga u tajni braka i to kako ta blagodat pri venčanju osvećuje zakonsku telesnu vezu dva ljudska bića radi rađanja dece. Kako ona ujedinjuje, osvetljuje i pojačava kroz ljubav svezu dveju duša, muža i žene. Beseda o sili tajne braka. Ostavit će čovek oca svojega i mater svoju i prilijepit će se k ženi svojoj i bit će dvoje jedno tijelo. Božja je volja da se razmnoži rod ljudski. Božja je umetnost način kako se rod ljudski razmnožava. Božja je tajna kako čovek ostavlja oca i majku i prilepljuje se k ženi svojoj. Ostaviti roditelje ne znači napustiti roditelje, nego i sam postati roditeljem. Kad deca postanu roditeljima, oni nisu više deca, no i drugovi svojih roditelja.
Kad oženjeni sinovi poznadu tajnu i muku rađanja, oni onda još više poštuju roditelje svoje. Nikad bračna veza ne oslobođava čoveka od poštovanja i poslušnosti prema roditeljima njegovim. Prvobitna zapovest Božja o poštovanju roditelja mora se ispuniti. No po prirodnom toku stvari čovek ostavlja roditelje svoje i postajući sam roditeljem postaje zasnivač nove budućnosti, dok roditelji njegovi, svršivši svoju ulogu u svetu, odlaze. Ipak nije u tome sve ostavljanje roditelja. Po nekoj nedokučivoj tajni čovek se prilepljuje k ženi i odlepljuje od roditelja. Sveti Teodorit piše: sam Hristos, ostavi višnjeg oca, sjedinio se s crkvom. Braćo moja, brak je tajna velika i čudesna, jedna od velikih tajni domostrojstva Božijeg. Čist i česan brak je prepun uzvišenosti. Čist i česan brak u strahu Božijem jeste sasut blagodati Duha Svetoga. Ko prezire brak, taj prezire Duha Božijega. Ko nečistotom prlja brak, taj huli na Duha Božijega. A ko se uzdržava od braka radi carstva Božijega, taj mora na drugi način učiniti sebe sasudom Duha Svetoga i u duhovnoj oblasti učiniti sebe plodotvornim, da ne bi bio posečen kao besplodna smokvnica. O Bože, duše sveti svemogući, pomozi onima koji su u braku da u čistoti, strahu i uzajamnoj ljubavi budu kao crkva Božija u kojoj ti radosno obitavaš i sve na dobro upravljaš. Tebi slava i hvala vavek. Amin.